Hvala ti Bože. No, ko otvarač, da ime. Dobro! Požurite malo! Evo kad je ovaj stigo. Ovu. Otkud majica je? Ako neću da... Pozdravite. Have a safe journey. Thank you. Vaše u Holandiji. Želim vam sve najbolje. Is this for my wife? Wish you all the best. Is this for my wife? Za vas i vašu suprugu. For you and your wife. Okay. Hvala lijepo. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, sir. Last one? For the trip. Da nazdravimo. Zdravlje. Yes, zdravlje. Gospodine generale.